Drugaриce i drugovi, dozvolite mi da vam čestitam 1980. godinu i vjerujem da ćemo u toj godini postignuti još više, još bolje ciljeve nego što smo postigli sada. Mnogo vam želim uspjeha, drage drugarice i drugovi. Živjeli drugo, za vaše zdravlje. Novu 1980. Tito je dočekao u svom omiljenom lovištu u Karađorđevu. Međutim, obzirom da mu se zdravstveno stanje iznenada pogoršalo, svega nekoliko dana kasnije prevezen je u klinički bolnički centar u Ljubljani. Biće to ujedno posljednja adresa na kojoj je Josip Broz Tito živio. Tito se je zdravil v kliničnem centru zato, ker je bila to takrat najbolj napredna zdravstvena ustanova v Jugoslaviji. Tukaj je sicer bilo nekaj rivalstva, ker vojaška bolnica v Beogradu, se pravi ta vojaška akademija, je temu nasprotovala, vojaški del. Ampak glede na vse argumente in tudi velik del njegovih zdravnikov tega konzilija je bil Slovencev, je bilo jasno, da bo pač prevladao klinični centar. Dakle, u momentu kada on nalazi u klinički bolnički centar, nakon nekog vremena počinju se redati izvještaje liječničkog konzila koje smo mi svi pratili sa ogromnim zanimanjem. Mislim da se veliki dio zemlje stvarno nadao da će se on i ovoga puta izvući, su na neki način podsvjesno zapravo svi bili svjesni da je Jugoslavija zapravo on. Da on, ako ne jedino, onda zapravo najčvršće vezivno tkivo te zemlje. En del trakta v najvišjem nadstropju je bil zaradi tega zaprt, bila so neka varovanja, ampak nič, kar bi lahko primerjali z današnjo situacijo, kadar pač kakšen politik te gre na zdravljenje in tako naprej. Tako da ni, tudi mislim, da ti njegovi prostori niso bili kaj zelo posebnega. Posljednja 4 mjeseca života Tito je proveo u ovoj sobi. Naravno, cijeli kat bio je zatvoren za javnost i samo su rijetki i odabrani mogli posjetiti najpoznatijeg bolesnika u Jugoslaviji. O Titu je svakodnevno brinuo konzili najboljih liječnika iz Jugoslavije i dvojica vrhunskih stručnjaka iz Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog saveza. Konzili se posljednji put sastao u popodnevnim satima 4. svibnja 1980. da bi konstatirao kako je prestalo kucati srce predsjednika i maršala Jugoslavije Josipa Broza Tita. Obzirom da Tito nije ostavio oporuku iz koje bi bilo jasno gdje želi biti sahranjen, državno rukovodstvo Jugoslavije donijelo je odluku da mjesto posljednjeg počivališta Josipa Broza Tita bude neposredno uz njegovu rezidenciju, točnije u objektu poznatom i kao Kuća cvijeća. Tu se 8. svibnja 1980. održao jedan od najvećih sprovoda u 20. stoljeću. Smrt Tita, odnosno najviše sahrana Josipa Broza Tita jeste zapravo pokazatelj i ko je bio on i kakva je ta bila zemlja. Količine, odnosno broj ljudi na toj sahrani
ne samo građana Jugoslavije koji su došli, nego svetskih državnika, govori zapravo o ugledu koji je imao on, ali koji je imala ta zemlja. Dakle, na sprovod mu dolazi Sandro Pertini, Tito je protjerao Talijane iz Jugoslavije. To nema sumnje da je 200.000 Talijana protjerano. Opcija nije bila osobito uvjerljiva stvar, da je puno njih završilo u fojbama kao rezultat osvete ili politike. Dolazi mu njemački kancelar na sprovod, iako je Tito protjerao većinu Njemaca. Dolazi mu Leonid Brežnjev, iako je on Rusima nanio strašan reputacijski udarac koji je bio jako veliki. Jimmy Carter bi došao, ali mislim da je službeno objašnjenje, odnosno neslužbeno objašnjenje je bilo da ne može doći zato što bi se morao susreti sa Brežnjevom. Vi ste imali zapravo jedan samit, već od svih samita zapravo političkih u tom trenutku na njegovoj sahrani, gde se susreću istok, zapad, globalni jug, različite organizacije, lideri potpuno različitih pogleda, rekla bih na sve. To je bila Titova Jugoslavija i baš zato ta sahrana, odnosno njegova smrt i sve što je došlo posle jesu jedna prelomna tačka posle koje više ništa nije bilo isto. Titovom smrću postavilo se pitanje nasljednika na čelu Jugoslavije. Tim više jer je Savezna skupština svojevremeno donijela odluku da Tito bude izabran za doživotnog predsjednika Republike. Ta formulacija ulazi u Ustav 1974. godine i Tito je zaista izabran za predsjednika bez vremenskog ograničenja trajanja mandata. To je bila ta formulacija koja je tada upotrebljena. Tako da mi vidimo zaista da je ta najviša funkcija u državi bila krojena prema Titovoj ličnosti. Međutim, upravo taj ustav iz 1974. predvidio je da nakon Titove smrti neće biti provođeni izbori za predsjednika, nego će vlast u zemlji preuzeti kolektivno predsjedništvo kojeg čine po jedan predstavnik iz svake republike i pokrajine te predsjednik Saveza komunista Jugoslavije. Svaki član predsjedništva postajao je na godinu dana predsjednik predsjedništva SFRJ, a prvi koji je tu funkciju preuzeo u svibnju 1980. nakon Titove smrti bio je Makedonac Lazar Koliševski. Problemi koji su desetljećima opterećivali jugoslavenske republike i narode, Titovom će smrću eskalirati i na posljedku rezultirati raspadom zajedničke države. A prva konkretna naznaka u kome smjeru se kreće Jugoslavija bili su događaji na Kosovu. Dhe protestat e vitit 1991 kanë qenë shumë spontane në formën si janë shfaq fillimisht, më tej për kanë pas kontekst social, ekonomik, dhe më vonë morëm kontekst politik, do më thonë parullat dhe pankartat Kosova Republik për Enver Hoxhën e kështu me radhë, sepse u shfrytzu momenti historik që u kriju me masovitetin e njerëzve. Po gjithsesi ishte një pikë kulmore ku në fakt edhe për popullin u pa sa e theksuar është problemi politik dhe etnik ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve në Jugosllavi. Dhe më nuk ishte mënyrë si të fshihej kjo. Posaçërisht pasi trajtimi i shtetit ishte shumë i dhunshëm, do më thonë shumë veta u përgasën, u torturuan, u rahën, persekutimet vazhduan si në vitet e 50-ta, pra të gjithë fisi, familja konsideroheshin potencialisht pjesëmarrës në këtë iredentizam. Činjenica je da na Kosovu jedna iskra separatističkih težnji postoji sve vreme i da je 1% stanovništva Jugoslaviju vidi samo kao nužno zlo ka postizanju višeg cilja. Mislim da je izuzetno teško odgovoriti na pitanje koliko je separatizam bio prisutan kod običnog čoveka. Disa grupe kërkonin Republikë të Kosovës, disa kërkonin bashkimin me Shqipëri, pra nuk ishin të gjithë homogjen në atë që kërkonin. Na Kosovu je zbog protesta u proljeće 1981. uvedeno izvanredno stajanje. Na demonstrante je poslana policija, ali i oklopne jedinice JNA. Nekoliko je ljudi ubijeno, tisuće su uhapšene i zatvorene. Protesti su ubrzo ugušeni, ali se represija nad Albancima nastavila i u sljedećim godinama. Međunacionalni odnosi na Kosovu dodatno su pogoršani. Po ajo që ka pati efekt shumë të madh nga demonstrata e 1981-s është që i dha zemër shumë të madhe grupeve të tjera ilegale dhe disidente për ta ndërtuar më shumë për kuptimin e tyre
për rezistencë kundër Jugosllavisë. Sepse tashmë u pa që Jugosllavia në raport me shqiptarët është një shtet i dhunshëm që nuk i kursen metodat dhe shqiptarët nuk kanë shumë rrugdalje pozitive nga situata në të cilën gjindeshin. Protesti tijekom 1981. na Kosovu malo koga su iznenadili. Narušeni međunacionalni odnosi i nizak životni standard građana bili su konstanta od samog nastanka Jugoslavije. Kosovo je najzaostalija regija u Jugoslaviji. Ona je neuporedivo nerazvijenija u odnosu na zapadne krajeve Jugoslavije. Takođe, Kosovo je zaostalo ukoliko se uporedi sa nekim razvijenim delovima Srbije, pogotovo Vojvodinom. Problematike posaçërisht ishte gjatë viteve të 50-ta, kur shërbimi sekret i Jugosllavisë filloi të trajtonte shqiptarët edhe si rrezik potencial për Konfederatën Socialiste dhe nisi fushata të shumta për konfiskimin e armëve. Kosovo u toj prvoj deceniji postojanja socijalističke Jugoslavije je uglavnom bilo pod nekom vrstom posebne uprave, gde je to ćemo kasnije saznati nakon smene Aleksandra Rankovića, se saznalo do koje su mere zapravo bile sprovođeni represivni mehanizmi na samom Kosovu, koji su negde svoj vrhunac imali 1954. 55. godine u poznatom Prizrenskom procesu skupljanja oružja. Započeto je sa tom akcijom u okolini Peći najviše i ona je rezultirala sa smrću 9 ili 10 Albanaca, jer su ljudi koji su to na terenu sprovodili to radili često nasilno. S druge strane, ljudi su bili nevoljni da se odreknu od oružja koje je bilo u njihovom posjedu. I zanimljivo je da je upravo Aleksandar Ranković na kraju presudio da se sa tom akcijom prekine, da ona nanosi više štete nego koristi. To je vrlo potresno prvo gledati metode koje uglavnom UDBA, ali ne samo tajne nego i javna policija, odnosno javna bezbednost i tajna policija, koje su mehanizme i metode koristili, represivne, i do koje mere je ta represija bila široko zahvaćena. Dakle, pre svega su bili time zahvaćeni intelektualci albanske nacionalnosti. Varsisht cili prej këtyre individëve burgosej e torturonin dhe detyronin të japnin emra të tjerë që bënin pjesë në atë grup, qoftë edhe fiktiv, në mënyrë që t'i ndalnin torturat dhe pastaj të shkonin dhe të përsekutonin edhe dikë tjetër bashkë me familjen e tij. Ti bilansi postoji danas u arhivima i, kažem, partija ih je posle smene Rankovića izvela koliko je ljudi tokom tog prikupljanja oružja, odnosno prizrenskog procesa ubijeno, koliko je bilo trajno sakaćeno, koliko ljudi je samo, dakle, izvršilo samoubistvo, nisu mogli da trpe tu represiju, i koliko ljudi je bilo, kako bih rekao, je mentalno obolelo usled represije. Dakle, to je bio jedan mehanizam koji u drugim delovima države nije primenjivan. Dhe përkundër të gjitha zhvillimeve që pati Kosova gjatë viteve 70-ta, qoftë në aspektin ekonomik, posaçërisht në aspektin kulturor, ato në fakt nuk ndihmuan në përmirësimin e raporteve ndëretnike, po vetëm sa i krijuan mundësi shqiptarëve që ta artikulojnë pasi në mënyrë më të qartë pozitën e tyre të përmbandetur në Jugosllavi dhe i dha incentiv që të revoltoheshin kundër këtij sistemi që ata e perceptonin po i bënte padrejtësi. Domethënë diskriminim që nga fakti që janë një etnije të caktuar. Kod Kosova, kada pogledate podatke s početka 50. godina i usporedite te podatke sa krajem 80. vidite jasno da je zapravo njihovo zaostajanje bilo prilično snažno, vjerojatno zbog izrazito snažnog rasta stanovništva koji gospodarski razvoj i ulaganja koji su tamo bila vođena nije mogao zapravo pratiti. U Prištini u drugoj polovini 70-ih oko 70% stanova nema i dalje kupatilo. Znači 30 godina nakon rata i nakon što su ozbiljna investicije sa federalnog nivoa se slile u pokrajinu. Primjerice Kosovo kao tada dio Srbije je bilo
Pa otprilike na razini Bangladeša, što bi se reklo. Izrazito nerazvijena zemlja. Dhe shumë shpesh hapja e universitetit ndërlidhet madje edhe prej inteligjencës sërbe është paraqit në këtë formë që hapja e universitetit ka qenë veç vatër e nacionalizmit shqiptar. Unë nuk mendoj që ka qenë kështu, mendoj që ka qenë vatër e mundësive për të artikuluar pozitën reale ekonomike dhe sociale që kanë pas shqiptarët në Jugoslavi. Činjenica je da sa pogoršanjem ekonomske situacije, sa stasavanjem jedne intelektualne elite i sa opismenjavanjem tog stanovništva koje se postaje polumodernizovano, da tako kažem, koje postaje urbanizovano i postaje svesno koliko njihov život tu nema nikakvu perspektivu, da ti ekonomski i društveni problemi sve više tokom 70. i 80. nalaze izraz u nacionalizmu. A onda će već postojeće podjele i nezadovoljstva dodatno produbiti smrt Josipa Broza Tita. Nakon Titove smrti, kako je slabila legitimacijska osnova jugoslovenskog socijalizma, kako nestaje Tita kao tog integrativnog faktora, samim tim je to ubrzalo i delegitimisalo sam socijalistički poredak, rastu nacionalizmi i u Srbiji i na Kosovu. Dakle, 80. godina mi možemo da pratimo porast nacionalizma i o tome studije već postoje i u Beogradu i u Prištini i zapravo kao rezultat toga dolazi do jedne radikalizacije odnosa gde se tada već vrlo otvoreno traži da Kosovo postane republika i da ima sve one ingerencije, uključujući to famozno pravo na samoopredeljenje do odcepljenja koje pokrajine nisu imale. Por ai që ka ndodhi është që Tito në fakt shqiptarët e kuptuan që Tito kishte qenë një mbajtës i balanceve ndërmjet hendeqeve të mëdha që kishte mes serbëve dhe shqiptarëve. Dhe pas vdekjes së Titos u kuptua që urrejtja kështu kulturore që ishte ndaj shqiptarëve nuk ishte shumë, domethënë veç ishte pauzu për një moment sa ishte Tito gjallë dhe pastaj si vdes ai u rishfaq përsëri. Domethënë në vitet e 80-ta ne kemi edhe fillimin e narrativave quasi intelektuale nga Akademia e Serbisë, e shkencave të Serbisë, për fillimin e mistifikimit të shqiptarëve si popull shumë, të shqiptarëve të Kosovës si popull shumë i dhunshëm, si popull që nuk e kuptojnë kulturën, që nuk janë të emancipueshëm, që në fakt me kushtetutën e vitit 1974 është bërë serbizëm shumë i madh, sepse ky grumbull populli i pa emancipueshëm vetëm po e dëmton më shumë Jugoslavinë. Za razliku od Tita, kojeg se smatralo čuvarom stabilnosti na Kosovu, Slobodan Milošević će svoju karijeru izgraditi upravo na međusobnim antagonizmima Albanaca i Srba. Do 1987. godine Milošević se ne bavi Kosovom, ne razume problem Kosova i ne razume suštinu pokreta Srba sa Kosova i Metohije koji je u tom trenutku uveliko aktivan. To su masovni dolasci Srba u Beograd koji su vest u čitavoj Jugoslaviji, koji utiču na politiku čitavog tada Jugoslavije i federalnog rukovodstva. Milošević se tim problemom ne zanima i ne razume ga. A onda je došao na Kosovo, izgovorio poznatu rečenicu "Niko ne sme da vas bije" i odlučio iskoristiti potencijal nacionalizma za ostvarenje vlastitih ciljeva. Kada je došao u Kosovo polje, kada je održao svoj čuveni sastanak u aprilu 1987. godine sa Srbima sa Kosova i Metohije, većinom su to bili Srbi iz Kosova polja i okoline, i kada je uvideo jednu snagu te mase i kada je video koliko u ostatku Srbije je to bitna tema, Milošević je kao jedan oportunista odlučio da Kosovo i Metohije može da iskoristi u cilju postizanja svojih širih političkih ciljeva, a ti politički ciljevi nikad se nisu ticali previše Kosova. Oni su bili mnogo više usmereni na Jugoslaviju u celini i na položaj Srbije u Jugoslaviji. Zašto nas biju? Biju nas! Biju nas ovdje, sad biju! Biju nas! Način na koji Srbija odgovarala na kosovsku krizu je bio neki način impuls ili je bio neki način pokazatelj drugim narodima u Jugoslaviji kako će tako se rešiti čitava jugoslovenska kriza. Po riječima jednog političara, svaka Jugoslavenska republika vodila je svoje računovodstvo i knjigovodstvo i svaka je mislila da je baš ona najviše zakinuta. Rasprave o odnosima unutar zajedničke države, ponajprije o tome trebaju li republike imati veća ili manja prava,
počinju se voditi već 50-ih da bi 80-ih dobile neočekivan ili ipak očekivan epilog. Jugoslavija je prošla već od početka 70-ih jednu transformaciju u smislu da je do tada izrazito centralizirani model ekonomskog odlučivanja zapravo napušten u korist republika. Da bi onda nakon zapravo ustavnih reformi početkom 70-ih se uspostavio sustav, ja ću to reći pojednostavljeno, gdje je 20% novca bilo na razini federacije, uglavnom za financiranje vojske, dijelom naravno određenih vojnih mirovina saveznih funkcionara i tako dalje. 40 i nešto posto novca na razini republika i nešto manje od 40% na razini općina. I to je bio jedan izrazito decentralizirani sustav s kojim je u stvari, koji je do kraja funkcioniranja Jugoslavije bio zapravo na djelu. Najglasnije u naglašavanju vlastitog zaostajanja često su bile Slovenija i Hrvatska. No, je li boravak u Jugoslaviji bio baš tako nepovoljan po ove dvije najrazvijenije republike? Slovenija je zagotovo zelo napredovala. Slovenija je v Jugoslaviji sredi 50-ih let postala industrijska država, prej je bila pretežno agrarna. Razvila je izjemno propulzivno industrijo, okrog 250 jugoslovansko in tudi širše prepoznanih podjetij, nekatera so bila vrhunska. I kad pogledate to razdoblje koje je dakle završilo de facto sa početkom 80, to razdoblje stalnog ekonomskog rasta je dovelo do toga da ste vi imali, kratko rečeno, Jugoslaviju koju ste s jedne strane imali Sloveniju koja je bila na razini Novog Zelanda već, Hrvatsku koja se približavala razini Španjolske i zapravo ostatak zemlje koji je tu imao zapravo vrlo snažan rast i bio na znatno višim osnovama nego početkom 50-ih ili još gore krajem 40-ih godina. Jugoslavija je pomenila za Slovenijo en velik trg, ne, in tudi relativno poceni surovine, tako da se je izjemno razvila. Treba dakle reći ono što se danas manje više zaboravilo, da je najsnažniji zapravo industrijski centar tadašnje Jugoslavije bio Zagreb. Še leta 88 v času krize ali 89 je Wall Street Journal, se pravi, rekel bi najbolj kapitalistični svet, najbolj kapitalistični časopis na svetu, zapisal, da je Slovenija najbogatejša komunistična zaplata na svetu. Mislim da se ne može govoriti o tome da je netko u svemu tome bio posebice zakinut. Nema sumnje da je ekonomska kriza prisutna još za Titova života, a sve naglašenija nakon njegove smrti, utjecala na stabilnost zemlje. La crisi economica colpisce la Jugoslavia a partire già dal 1979, quindi la causa scatenante è la seconda crisi petrolifera del 1979 che rende sempre più difficile l'accesso al credito internazionale. Sigurno je jedan bitan okidač rasta krize bila, dakle, na neki način zaduženost i nemogućnosti plaćanja tog duga. Drugo, tijekom 80-ih na svjetskom tržištu se dešavaju određene promjene, na njega dakle sve snažnije dolaze proizvodi novih zemalja kao što je primjerice Južna Koreja i u nizu sektora u kojima je do tada Jugoslavija pa onda i Hrvatska u njoj imala zapravo otvoren put za plasman proizvoda se smanjuju, recimo brodogradnja. Vi sono tuttavia elementi strutturali interni, quindi l'aumento della disoccupazione che era già un elemento latente nell'economia jugoslava sin dalla metà degli anni 60 e poi quello dell'inflazione che anche questo esplode negli anni 80 ma non è del tutto nuovo perché anche questo si era già manifestato a partire dalla metà degli anni 60. La soluzione della crisi e anche della crisi economica doveva passare necessariamente dalla politica e questo è uno dei problemi principali, uno dei problemi centrali per cui non vi sono poi risposte e soluzioni durante tutti gli anni 80. Prva godina sa
evidentnom krizom i evidentnim padom, dakle, BDP-a na razini Jugoslavije 82. Na vlast dolazi Milka Planinc koja ostaje do 86. i zapravo ne uspijeva, kada gledate malo ozbiljnije, riješiti te probleme. Zatim je krizu pokušao riješiti Branko Mikulić, međutim, već 1988. se pokazalo da vlada više ne može upravljati situacijom i u stvari Mikulićeva vlada je de facto prva vlada koja daje ostavku. Ona odstupa dakle s vlasti jer u stvari ne može zaustaviti negativne tendencije. Dolazi Ante Marković. Uno di questi tentativi, forse quello principale, più radicale dal punto di vista economico e anche con una componente politica, è quello di Ante Marković, quindi il tentativo di liberalizzazione dell'economia, ma allo stesso tempo basato su quel principio di azionariato dei lavoratori che doveva quindi essere una nuova terza via tra il precedente socialismo dell'autogestione e il capitalismo. Kriza je svakako destabilizirala zemlju, ali može li se reći da je ekonomska situacija bila razlogom raspada Jugoslavije? Ono što mi možemo zapravo danas iz podataka reći da to po mom sudu nije bio razlog raspada. Vi ne možete pokazati da je to bio razlog zbog kojeg bi prestale zajedno tvrtke iz pojedinih republika trgovati. Dakle, istraživanja koje sam ja osobno radio pokazuju da zapravo snažnih trendova zatvaranja gospodarstva, dakle tvrtki u republičke okvire nema. Do prekida međurepubličke trgovine dolazi tek kada nakon što Srbija de facto uvodi carine na slovensku robu na samom kraju, dakle, tadašnje Jugoslavije. Uz ekonomske, Jugoslaviju će sve više nagrizati brojni unutrašnjopolitički problemi. Odlaskom Tita polako je nestajala kohezija koja je Jugoslavenske republike i narode držala na okupu. Sve su slabije bile snage spremne na kompromis oko očuvanja zajedničke države, a sve su jači i glasniji bili zagovornici radikalnih promjena. Nije se ta Jugoslavija raspala tako brzo nakon. Trebalo je 10 godina, od čega 3 do 4 godine intenzivnog nacionalističkog svrdlanja i burgijanja iz Srbije od politike Ekspres, celog niza medija, istupa srpskih akademika, književnika, povjesničara. Trebalo je strašno puno bagerskog rada da se ta armirana Titova konstrukcija sruši. Sredinom 80-ih najviše nezadovoljnih je u Srbiji. Uz konstruktivne kritike kako poboljšati odnose u federaciji, neki su intelektualci, ali i političari, počeli istupati i s otvorenim nacionalističkim parolama. Vrednosti srpskog nacionalizma koji je bio uslovljen kroz nekoliko ključnih tačaka. To je bila smena Aleksandra Rankovića, to je bila povećana autonomija Vojvodine i Kosova, što je njih vrlo trigerovalo. To je bila decentralizacija Jugoslavije koju su oni vidjeli kao cepanje srpskog nacionalnog bića i dezintegraciju srpskog naroda. To je bilo Hrvatsko proljeće i porast nacionalizma u Hrvatskoj, gdje su oni vidjeli taj sistem spojenih sudova između dva nacionalizma. Faktički politička pozicija u tom smislu nije postojala, ali ona se, kako se kriza u Jugoslaviji odvijala, postavila kao jedan deo političkog pluralizma, postavila kao tumač takođe krize, jer sama država njih upošljavala, naročito početkom 80. godina, kada je to bilo potpunosti evidentno, da rastumače krizu, da ponude rešenja, ali da ne dovode u pitanje sam sistem. I kako se Jugoslavija liberalizovala, tako je zapravo srpski nacionalizam bio sve vidljiviji u njoj. Dakle, ona se stasavala kako je jugoslovenska država se takođe razvijala na unutrašnjem planu, tako da je onog trenutka kada je dobila prostor za veće delovanje, ona je zapravo bila konstituisana na kraju kao politička opozicija. Između ostalog, to su bili Siminovci, o kojima je sada već dosta pisano. Tu su bili Praksisovci i to je bila ekipa oko budućeg fakulteta
političkih nauka. Siminovci su bili Mihiz, Mića Popović, tu je bio i Dobrica Ćosić, kasnije će Srpska književna zadruga postati njihovo uporište. Ta grupa je ideološki heterogena, oni nemaju jasne ideološke ciljeve koji ih okupljaju, osim toga da smatraju da je Savez komunista Jugoslavije, da je jugoslovenski režim, da je izneverio ideje revolucije, ideje na kojima je osnovana Jugoslavija i da taj režim treba mijenjati, ne i rušiti. Ili Jugoslavija po meri Srba i Srbije ili srpska država na čitavom etničkom prostoru. I to je bila jasna maksima koju ta ideologija tada formuliše, jer kako je jedan od njih, profesor Pravnog fakulteta, Mihajlo Đurić rekao, Jugoslavija ovakva kakva se sada stvara ovim reformama i ustavnim promenama nije ona koja je u interesu srpskog naroda, nad njenim razvalinama ne treba da plačemo, nego da na njenim ruševinama počnemo da stvaramo dakle, etničku srpsku državu na čitavom prostoru gde Srbi žive. 1986. pod okriljem Srpske akademije nauka i umetnosti nastao je dokument poznat pod imenom Memorandum Sanu, kojeg mnogi smatraju svojevrsnim programom rješavanja srpskog pitanja u Jugoslaviji, ali i najboljim dokazom sve prisutnijeg srpskog nacionalizma i njegovog utjecaja na srpsko društvo. Kako vreme prolazi, mislim da sve bolje možemo da ocenimo stvarne domete i vrednost Memoranduma Sanu u kako radikalizaciji Srbije, tako i neminovnom raspadu Jugoslavije kao rezultatu te radikalizacije. Dakle, Memorandum Sanu nije samo izazvao porast nacionalizma u Srbiji. On je u izvjesnoj meri pokazao već do koje mere postoji ta frustracija nacionalističke elite u Srbiji stanjem u Jugoslaviji. Tako da je argumentacija koja se koristila u memorandumu jeste jedna vizija gledanja zapravo na čitavu prošlost, na čitav 20. vek. Dakle, iz perspektive Srbije, iz perspektive tog kruga intelektualaca koji su prihvatili ipak jedan, da kažemo, nacionalistički način i poziv da Srbija, jel tako, je, dakle, što je, ajde da kažemo, jedna stajna tačka svakog nacionalizma, jeste da predstavi svoju naciju kao žrtvu, jel tako, kao neko ko je najviše zapravo propatio u toj Jugoslaviji. Dakle, jedan narativ koji neki način ne ostavlja prostora da Srbija uopšte više u toj Jugoslaviji može bilo šta da potraži. Opasnost od srpskog nacionalizma postaje još veća onog trenutka kada ga kao politički program prihvaća čovjek čija je moć u Srbiji iz dana u dan bila sve veća. Milošević je razumeo kao pragmatični političar koja je snaga te nacionalističke ideologije. Program o kome sam govorio malo čas koji je napravljen nacionalistički, dakle taj koncept ili Jugoslavija po meri Srba i Srbije ili srpska država na čitom etničkom prostoru je bio gotov. Srpska inteligencija je Miloševiću dala taj gotov program, on ga je prihvatio i od njega napravio zaista jednu, kako da kažem, jednu savršenu oluju koja će zapravo razoriti jugoslovensku državu i društvo. Početkom 80-ih Ljubljana, to je Slovenija, postaje epicentar kritike jugoslavenske realnosti. Treba li i kako reformirati Jugoslaviju i posebno Savez komunista? Treba li Slovenija ostati u sastavu Jugoslavije ili krenuti vlastitim putem? Sve su to pitanja koja počinju postavljati slovenski političari, intelektualci i novinari. Međutim, njihovi stavovi neće biti dobro prihvaćeni u ostatku Jugoslavije, a najveće zamjerke počet će dolaziti iz Srbije. Prva zgrešena percepcija je, da je Slovenija Jugoslavijo rušila. Ne. To apsolutno ni res. Tudi ni res, da bi želela samostojnost. Slovenci so v Jugoslavijo verjeli, vanjo so vložili izjemno veliko energije in tudi zelo veliko sredstev. Ne. In gotovo je bila njihova ambicija, da Jugoslavija preživi, ampak seveda, da se demokratizira. Slovenija nije bila samo ekonomski najrazvijenija. Različiti modernizacijski i emancipacijski procesi pokretani su upravo iz te republike. V Sloveniji so bile v prvi polovici 80-ih let izjemno močna civilno-družbena gibanja, mirovna gibanja zlasti,
Ne. To je šlo za take stvari, da je treba prepovedati militaristične igračke, ne, služenje, torej mirovno služenje vojaškega roka in tako naprej, ne, pravica do ugovora vesti. To so bila protijedrska gibanja, recimo, ne. To so bila gibanja za pravice istospolnih, ki so bila daleč naprej v Jugoslaviji in tudi daleč naprej v primerjavi z zahodnoevropskimi državami, vsaj nekaterimi. Ne. Ker v Sloveniji se je začelo to gibanje, ne, lezbično-gejevske gibanje in je postopoma postalo legitimno. Jedan od događaja koji će pokazati spremnost Slovenaca da propituju i dotad neupitne vrijednosti, poput, na primjer, njegovanja kulta ličnosti Josipa Broza Tita, bio je i skandal vezan uz obilježavanje Dana mladosti. In do najhujše afere, tako imenovane plakatne afere, je potem prišlo, ker je ena taka skupina, ne, od teh alternativnih, dobila nagrado za plakat ob dnevu mladosti. Oni so pa samo v bistvu presneli sliko nacističnega slikarja Kleina, ki je govorila o alegoriji nacizmu, ne, in so spremenili simbole. In to je šlo skozi vse te komisije na zvezni ravni, v kateri so bili tudi seveda vedno generali in tako naprej, ne. Bilo je pohvaljeno, dokler ni nekdo odkril, zakaj gre, ne. In potem je nastala ena huda afera. Da je tanka linija između borbe za republičke i nacionalne interese i nacionalizma potvrđuje i primjer Hrvatske. Tijekom 1971. iz te republike kreću zahtjevi za preispitivanjem odnosa unutar federacije, smatravši da Hrvatska previše daje, a premalo dobiva od zajedničke države. Iako su pokretači promjena bili komunisti, uskoro će taj reformski pokret postati masovan, pa će i neki zahtjevi biti protumačeni kao antijugoslavenski i antisocijalistički. Drugarice i drugovi, Zagrebčani, etatisti, unitaristi, velikosrpski šovinisti nude nam Jugoslaviju kakvu ne želimo i nećemo. Ja ne kažem da je Miko Tripalo bio nacionalist, on posebno, ne kažem da je Savka. Imali su oni naravno Savka više nego Miko, ali nije sad to ni bitno toliko. Bome su ovi što su bili u studentskom pokretu i tekako bili nacionalisti od Budiše pa nadalje, ali atmosfera koja je stvorena recimo u Dalmaciji u mješovitim krajevima u kojima je počeo rat 90 je bila apsolutno nacionalistička i na rubu incidenta. Dakle, sa svim tim osnivanjima Matice Hrvatske, sa euforičnim govorima, sa onda naravno kontra osnivanja Matice Srpske, sa ne znam igra Hajduk pa se ide u oficirske kvartove nakon utakmica provocirati oficire JNA koji su uglavnom bili Srbi i tako. Dakle, to se sve događa 71. I onda je to potisnuto. Borba za republičke interese postaje problem samo ako se, dakle, zagovara republičke interese bez svijesti o široj integraciji, jel? Jedna od prepreka Hrvatskog proljeća je bila u tome i kad je Hrvatsko proljećarsko rukovodstvo izgubilo potporu, je kad je svoje ekonomske interese, dakle politike čistih računa, da sve devize koje Hrvatska zaradi od gastarbajterskih doznaka i od turizma, da ostanu kod nje, kad nisu bile supresirane iz federalnog centra u Beogradu, nego su sve republike iz svog razloga tome dale košaricu. Nama su te euforije koje su se pojavljivale tu i tamo, a naravno nedavno u jednoj druge republike tu, da su nam mnogo štete nanijeli. Ali onog momenta, kad su uklonjeni oni koji su bili tu, oportunisti ili zbog kojih razloga tolerirali to, stvar je krenula dobro. Ali klasni neprijatelj, on je samo pritajao se tu u sredini. Sad treba da rukovodi se, recimo u Hrvatskoj, kao što će trebati i u drugim republikama. Da budu budni, da nikad ne dozvolimo takvim ljudima dignu opet ponovno glave, nego da budu, prate šta se događa i da završava sve ono šta je u programu Saveza komunista. Oštra represija prema sudionicima masovnog pokreta ili Hrvatskog proljeća
na duže će vrijeme pacificirati Hrvatsku. I zato dok su Srbija i Slovenija nakon Titove smrti postajale sve glasnije, Hrvatska je sve do kraja 80-ih bila poprilično tiha. Drugače je pa znana ta hrvatska šutnja, kot so rekli. Ne, se pravi, Hrvati so se angažirali iz razumljivih razlogov, nacionalne mešanosti in tako naprej, zelo pozno. 80-ih godina na stabilnost ili bolje rečeno nestabilnost Jugoslavije sve će jače utjecati i djelatnost različitih vjerskih organizacija. Ja, also grundsätzlich stimmt es tatsächlich, dass aus der Perspektive eines jugoslawischen Gesamtstaates diese religiösen Organisationen ein Faktor der Instabilität waren. Und das auf ganz vielen verschiedenen Ebenen. Erstmal ist es so, dass die Ideologie dieses Staates, die kommunistische, von den religiösen Gemeinschaften niemals unterstützt wurde, sondern dass die ein regelrechtes Gegenprogramm dazu zu bieten hatten. Also statt sich auf den dialektischen Materialismus zu verlassen, hatten sie den Gottesglauben. Das andere ist es mit dem Nationalismus. Beide Kirchen vertraten jeweils einen Nacionalismus. To će se u stvari i pokazati koncem 80. godina kada vjerske zajednice sve smjelije istupaju u javni prostor, pridružuju se toj etnonacionalnoj homogenizaciji, da tako kažem, i u stvari možda ne više toliko oni teže promjenama, možda ne više administrativnog koncepta Jugoslavije, nego sistema. A mi znamo da je promjena sistema i uvođenje višestranačkog sistema značilo dokidanje postojećeg. Also so beginnt auf der orthodoxen Seite eine unterschwellige Aggressivität, die dann in den 1980er Jahren in offene Reden gegen das jugoslawische Regime, gegen die jugoslawische Ordnung als serbophob und so weiter umschlägt. Ja, und bei der katholischen Kirche ist es ganz einfach, ja, dass sie eigentlich von vornherein, wenn wir den kroatischen Katholizismus nehmen, in seinem Mainstream gegen die Wiedereinrichtung eines jugoslawischen Staates waren. Vlast i dalje vjerske zajednice smatra svojim oponentom, nekom institucionalnom snagom koja ima direktnog utjecaja sa stanovništvom, može da utječe na njih i upravo vlast i dalje potiskujući te vjerske zajednice pokušava da nametne sebe kao jedinog arbitra. A da se vlast pri toj arbitraži nastavila služiti represijom, pokazuje primjer mladih muslimana, to jest grupe muslimanskih vjernika koje se u montiranom političkom procesu nastavilo prikazati prijetnjom po državu i društveno uređenje. Prva skupina, dakle, mladih muslimana već 46. godine biva izvedena, uhapšena i izvedena na sud i među tom prvom skupinom su bili i kasnije neki koji će biti aktivni u mladim muslimanima. Recimo u toj skupini je bio optuženi Alija Izetbegović. O čemu je razlika između ovih mladih muslimana 46. 7. i 49. i ovih 83. Kad su i 46. 47. godine i 49. godine kad su ih izvodili na sud, oni su mladomuslimansku organizaciju tretirali kao profašističku, čak su, iako to na sudu nikad nisu dokazali, dakle ni 49. ih optuživali i da su teroristička organizacija, ali ovi 83. godine, dakle njih nisu optuživali da su fašisti, da su teroristi, nego su optužbe su uglavnom išle da širi muslimanski nacionalizam s jedne strane, da imaju veze sa inozemstvom, prije svega sa Iranom i taj kontekst je važan jer tu dolazi, dakle, početkom 80. godina poslije pobjede Iranske revolucije, 79. 80. Početkom 1974. godine, nakon što su prethodno više navrata u toku nekoliko godina opsjednuti idejom islamskog preporoda i islamizacije muslimana, međusobno razgovarali o potrebi angažovanja na realizaciji ove ideje i izboru najprihvatljivijeg puta za njeno ostvarenje, te se saglasili da je istu neophodno prvo osvijetliti pisanom riječju tekstovima koji će zainteresovati širi krug lica i pridobiti ih na zajedničku aktivnost i nakon što je Izetbegović Alija napisao i objavio nekoliko takvih tekstova, prvu verziju islamske deklaracije. Ono što je se njima najviše zamjeralo, to je islamiziranje muslimana. Nešto što u stvari iz naše i današnje perspektive bilo apsurdno. Oni su zagovarali povratak samom sebi, povratak religiji, povratak u stvari toj demonstraciji religije i u javnom i u privatnom prostoru. To je ono što se njima zamjerilo. I naravno kontekst je još važan, to su događanja na Kosovu posle 80. 81. godine
gdje su, pogotovo u Bosni, čak komunisti bosanski bili pod jednim, ja bih rekao, prilično snažnim pritiskom, pogotovo iz Srbije, da nisu dovoljno aktivni u obračunu sa muslimanskim fundamentalizmom, klerikalizmom. Da je to u stvari bio zaista montiran politički proces, govori i činjenica da je već koncem 85. godine Vrhovni sud u Beogradu preinačio odluku Vrhovnog suda Bosne i Hercegovine i da oni više zaista nisu smatrani grupom, nego pojedinačnim propagatorima kojima se sudilo samo za verbalni delikt. Nakon Titove smrti iz dana u dan je postojalo sve jasnije da se u Jugoslaviji sve više pažnje posvećuje interesima republika i nacija, dok su istovremeno jugoslavenstvo i jugoslavenski identitet postojali sve veća nepoznanica. Ono što je uništilo Jugoslaviju je bilo u biti nedostatak jugoslavenskog nadnacionalnog identiteta. Komunisti su se našli u jednoj teškoj poziciji, Jugoslavija tad, u kojoj danas i Evropska unija, da pokušaju stvoriti nešto što je novo. A to je nekakav identitet koji će biti al pari s nacionalnim, zapravo biti isti ko nacionalni, a neće se s njim konfrontirati. O tome je pisao Jovan Mirić 1984. u svojoj knjizi Sistem i kriza, gdje je on rekao: vi danas ako kažete da ste Hrvat, Srbin ili Albanac ili Makedonac, ne trebate ništa objašnjavati, ali ako kažete da ste Jugoslaven, onda je to problem, morate objašnjavati. Šta ste s tim mislili? Jeste vi neki kraljevski Jugoslaven ili staljinist ili neki dogmatski Jugoslaven ili šta ste? Gdje je vaše mjesto u tom političkom sistemu? Tako se meni čini da je Jugoslavija dosta napravila za nacionalno pitanje, a mnogo manje za tu integraciju sebe same. 80-ih za Jugoslaviju je bio problem što je ona ušla bez tog jugoslavenstva, dakle koje bi istovremeno stvorilo kod većine ljudi da se osjećaju istovremeno kao i Hrvati Jugoslaveni, Srbi Jugoslaveni, muslimani Jugoslaveni ili ne znam Makedonci i tako dalje. To je bio temeljni problem na kojem onda razni udari teških kriza su našli plodno tlo za raspad. Socijalistička Jugoslavija proklamirala jedan princip, a to je nacionalno po formi, a socijalističko po sadržaju. Ali na kraju ona je završila kao socijalističko po formi, a nacionalno po sadržaju. I tu je ogromna odgovornost onih koji su je vodili, i samog Tita, i ljudi oko Tita, i ljudi nakon Tita. Da su na neki način, ja bih rekao, precijenili možda snagu nacionalnoga i time je generirali, obnovili, držali živom, održavali i jačali, a istovremeno nisu jačali dovoljno te političke elemente jugoslavenskog zajedništva. Međutim, ako se u biti prati taj tijek svih ovih federacija komunističkih do raspada Jugoslavije bi, moje mišljenje, sigurno došlo. Samo je pitanje bilo da li bi se ono izvelo možda da su bile bolje okolnosti, bolje lideri, da nije bilo otpuštanja tog nacionalizma mirnim putem. Nationale Heterogenität macht Staaten empfindlich für verschiedene Manipulationen, also das Aufhetzen einer Gruppe gegen die andere. Und wenn es sich evolutiv so zeigt, dass sozusagen die Staaten, die sozusagen so stark homogenisiert wurden, dass das nicht mehr möglich ist, dass die stärker überlebensfähig sind, dann ist es ein Modell für die Zukunft. Zgodovina pač ni laboratorij, kjer ti daš iste elemente v eproveto in vedno dobiš iste rezultate. Se pravi, tudi v Jugoslaviji se bi stvari lahko razvile povsem drugače, kot so se. Ne. Lahko bi se demokratizirala, lahko bi vstopila v Evropsko unijo kot celota in bi bila danes en pomemben dejavnik na ravni Španije, Italije in podobnih držav. To se žal ni zgodilo. Ne. Ali je Tito kriv za to? Jaz mislim, da ni. Ne. Tito je pač ustvaril tukaj neko stabilnost, ki je bila vezana na njegovo osebo. Dejansko, ne. Ampak on ni odgovoren za to, kaj se je dogajalo po njegovi smrti. Titova Jugoslavija nadživjela je Tita, ali ne zadugo. Ubrzo nakon njegove smrti, bratstvo i jedinstvo jugoslavenskih naroda, ekonomski napredak i međunarodni ugled zemlje više nisu bile glavne teme o kojima se pričalo u društvu.
Sve više se pričalo o nacionalnim, vjerskim i ekonomskim razlikama i podjelama. Kraj zajedničke države počeo se nazirati. Kako će taj kraj izgledati, malo tko je mogao zamisliti. Neki očito jesu. 6 vekova kasnije, danas, opet smo u bitkama i pred bitkama. One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene, ali bez obzira kakve da su, one bitke se ne mogu dobiti bez odlučnosti, hrabrosti i požrtvovanosti, bez tih dobrih osobina koje su onda davno bile prisutne na polju Kosovu.